Druga tačka jeste da sa 63 godina odete ranije u penziju, znači 2 godine ranije. Naravno, morate imati minimalno 35 godina uplaćenih penzijskih mjeseci i onda imate mogućnost sa odbitkom od 0,3% po mjesecu da uđete već ranije u penziju nego što bi se to zahtijevalo. Kad bi bila, na primjer, penzija negdje oko 1300 eura, jedna računca, i vi bi, znači, 4 godine ranije odšli u penziju, to su, znači, odbici negdje oko 14,4%, znači ide 0,3% po mjesecu, vi bi imali 1112 eura penzije. Znači, jedna manja razlika, a interesantno je ako vam se ugodni, znači, odnosno ako vam se isplati to ti 4 godine ranije, vi bi imali oko 53.000 eura isplaćenog kapitala i naravno postoji mogućnost da nastavite raditi.